Više neće biti dvojbe oko toga hoće li politika reagirati ili neće. Ne, prebacili smo to na nezavisno tijelo koje predstavlja i opoziciju i poziciju, ali isto tako i suce Vrhovnog suda kao neovisne članove tog tijela koje ovako nešto može napraviti bez pretjeranog politiziranja, brzo i u predvidivim rokovima. I konačno, sukladno činjenici da se povećava broj zastupnika koji se bira u pojedinoj izbornoj jedinici, smatrali smo potrebnim predložiti smanjenje praga za preferencijsko glasanje, ali isto tako predložiti povećanje broja preferencijskih glasova koje bi imao svaki birač. Time adresiramo činjenicu da se povećava broj zastupnika koji se bira u pojedinoj izbornoj jedinici, ali istovremeno dajemo biračima veću mogućnost utjecanja na ishod izbora, ali isto tako i na to tko će ih predstavljati u Hrvatskom saboru.